Svake sezone grijanja ista priča. Peletara Numanović godinama unazad radi bez neophodnih filtera za suzbijanje sitne prašine koja je sve više prisutna u vazduhu i vidljiva na svim površinama, na taj način ugrožavajući sve koji žive i djeluju u i oko industrijske zone. Problem na koji dosad nije bilo konkretnih reakcija nadležnih, iako su građani još krajem novembra 2018. godine pisali peticiju za njenim uklanjanjem jer imaju djecu i unučad za čije zdravlje strahuju zbog velikog dima i prašine. Jedino što je tada učinjeno jeste da je rad prebačen noću punim kapacitetom. Danas se ni ta odluka ne poštuje, peletara radi punom parom i tokom dana. Iz Internacionalnog univerziteta početkom 2019. godine upućen je dopis nadležnom ministarstvu da hitno ispita stepen ugroženosti i rizika po zdravlje ljudi koji borave u blizini fabrike, studenata i zaposlenih, tražeći adekvatnu reakciju. Reakcija nadležnih izostala je i ovog puta. Nakon pritiska javnosti iz peletare Numanović sredinom 2019. godine saopštili su da su problem riješili ugrađivanjem filtera te da više neće biti negativnog uticaja na životnu sredinu. Međutim, mještani ovog dijela grada i ovu zimu dočekuju u prašini i buci, svjesni da svaki izlazak vani negativno utiče na njihovo zdravlje. Ako se u obzir uzme opšta zagađenost vazduha u gradu i epidemija koronavirusa, jasno je da mještanima Novopazarske banje, radnicima u industrijskoj zoni, Kvantaškoj pijaci, studentima i đacima predstoji borba za goli život. Pokušali smo od Odjeljenja za zaštitu životne sredine grada Novog Pazara i predstavnika peletare Numanović dobiti komentar, međutim na mail sa ključnim pitanjima koji smo uputili 9.11. još uvijek nismo dobili odgovore.